kiša prestaje do jutra uz postepeno razvedravanje, tokom dana pretežno sunčano i toplije vrijeme, na istoku tokom popodneva, razvoj oblaka koji samo ponegdje donosi kratkotrajnu kišu ili pljuskove s grmljavinom. Dnevna temperatura danas se kretala od 27 do 33, sutra od 25 do 30 stepeni. U ponedjeljak 24. jula pretežno sunčano i ponovo vrlo toplo, minimalna temperatura do 25, u višim predjelima 15, maksimalna dnevna od 33 do 39 stepeni. U utorak 25. jula pretežno sunčano i vrlo toplo u prvom dijelu dana, kasnije popodne na sjeveru i zapadu lokalni pljuskovi s grmljavinom. Uveče i tokom noći jača oblačnost se premješta sa sjeverozapada i donosi kišu i pljuskove s grmljavinom, a ponegdje će biti lokalnih nepogoda. Maksimalna temperatura od 33 do 40 stepeni. U srijedu 26. jula nastavlja se nestabilno vrijeme sa padavinama tokom cijelog dana i naglim padom temperature, koja će u odnosu na prethodne dane biti niža i za čak 15 stepeni, dnevne vrijednosti od 19 do 25 stepeni.